Sunčano i toplo vreme u Srbiji narednih desetak dana. Polje povišenog vazdušnog pritiska obezbedit će pretežno vedro nebo, a samo će u subotu u planinskim predelima jugozapadne Srbije biti uslova za kratkotrajne popodnevne pljuskove, ali se obilnije padavine ne očekuju. Struji topli vazduh iz Mediterana i podiže temperaturu prvog dana vikenda i iznad 30 stepeni. U subotu u Srbiji pretežno sunčano i toplo, prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Posle podne i uveče na jugu i jugozapadu uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde kratkotrajni pljusak s grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren, u južnom Banatu povremeno jak jugoistočni. Jutarnja temperatura od 14 stepeni do 22 stepena, najviša dnevna od 29 do 32 stepena.